dugo najavljivani projekat gondole iz centra Zlatibora do vrha Tornika. Ove godine krenuti 19. augusta će biti položen kamen temeljac, tako da ćemo za godinu dana imati i panoramsku žičaru iz centra Zlatibora do vrha Tornika. To je dopuna turističke ponude. Nadam se da će i ministarstva i skijališta Srbije kao i do sada pomoći da se uspješno realizuje ovaj projekat, jer to je u interesu naravno najviše opštine Čajetina i Zlatibora, ali ovo je nacionalni interes i nacionalni projekat i mislim da više od 19. augusta na Zlatiboru i u Srbiji neće ništa biti isto, već će biti mnogo bolje nego što je to do sada bilo.